Uhapšeni službenik KMB-a Petar Lazović hvalio se šefu kavačkog kriminalnog klana Radoju Zviceru da je navodno oduzeo kamion cigareta Aleksandru Acu Mrkiću. Prema dokazima koje je Europol dostavio crnogorskim istražiteljima, Lazović Zvicera i policajca Ljuba Milovića o tome obavještava 9. avgusta, dan nakon što je u Podgorici zaplijenjen kamion cigareta. Nakon nekog vremena šalje fotografisan ekran telefona sa kojeg su se dopisivali sa uhapšenim u akciji u kojoj su zaplijenjene cigarete, a onda, kako proizilazi iz poruka, pred Zvicerom i Milovićem optužuje trojicu tadašnjih kolega za kontakt sa škaljarcima. Navodno, na ekranu koji je fotografisan vidi se i da u prepisci pominju tadašnjeg predsjednika države Mila Đukanovića, ali i njegovog savjetnika Milana Roćena. Ne pominji magazin 35-icu, iz njega smo sve izvukli. Ne pominji Milana Roćena, pardon, 25-icu, i ne pominji da radimo 30 godina i da dajemo pare Milu lično na ruke. Nemoj kazati da Milu nosimo pare. Milu Đukanoviću lično na svakih mjesec dana 300.000 eura na ruke da nosimo iz triko. Na ove transkripte reagovali su iz građanskog pokreta URA. Kazali su da objavljene prepiske kriminalnih klanova govore o finansiranju iz crnih fondova Demokratske partije socijalista i njenog bivšeg predsjednika Mila Đukanovića. Oni su pozvali građane da pročitaju prepiske kriminalaca i uvjere se u njihove veze sa Đukanovićem i Bemaksom. Da je vrijeme majstorsko rešeto i da će istina katad izaći na vidjelo, i ovog se puta potvrdilo ispravnim. Pozivamo sve građane da pročitaju objavljene Skype prepiske. Juče smo svjedočili da se po prvi put u Skype prepiskama pominje i Tigar, kodno ime suvlasnika kompanije Bemax Ranka Ubovića, kao važnog šrafa u mreži organizovanog kriminala. Vrijeme je majstorsko rešeto, a građani imaju pravo da znaju istinu. Funkcioner pokreta Evropa Sada Andrej Milović pozvao je tužilaštvo i policiju da po hitnom postupku ispitaju bivšeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića povodom danas objavljene prepiske osumnjičenih članova grupe Radoja Zvicera preko Sky aplikacije. Kao i u slučaju Skype prepiski vezanih za Vesnu Medenicu, očekujem da institucije sistema, prije svih tužilaštvo i policija, po hitnom postupku ispitaju Mila Đukanovića i povezana lica u vezi navoda Skype prepiske porodice Lazović sa trećim licima predstavljaju ključan dokaz u demontaži kriminalne hobotnice na čijem čelu se više decenija nalazio Milo Đukanović, koga pripadnici svih klanova nazivaju šef, i da je potrebno da šef odobri ko može da švercuje, a ko ne. U suprotnom, roba pada. Oglasio se i lider demokrata Aleksa Bečić i kazao da mafija mora biti počišćena iz crnogorskih institucija i pravno-politički razbijena u param parčad. Kogod bude želio da pravi trule kompromise oko ovih ciljeva, jasno ćemo ga razobličiti i za partnera ga nećemo imati, poručio je on. Specijalno državno tužilaštvo tereti Lazovića da je kao službenik Agencije za nacionalnu bezbjednost privremeno raspoređen u policijski sektor za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, radio za organizovanu kriminalnu grupu Kavčana. Oni su početkom januara podigli optužnicu protiv njega, odbjeglog policajca Ljuba Milovića, Radoja Zvicera, Slobodana Kašćelana, Radoja Živkovića, Nikole Spasojevića, Milana Vujotića, Duška Roganovića, Radovana Mujovića, Radovana Pantovića i Nikše Perovića. Optuženi se terete za više teških krivičnih djela kao što su teška ubistva, pokušaj ubistava, šverc droge, oružja i cigareta kao i zloupotreba položaja.